Mandatar Radovan Višković nastavio je konsultacije o formiranju nove vlade Republike Srpske. Sastanci su već održani sa predstavnicima Udruženja penzionera Boračke organizacije Republike Srpske, kao i sa predstavnicima Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila. Sa više informacija javlja se Stefan Ličina, koji se nalazi ispred administrativnog centra vlade Srpske. Dejane Višković se, kao što si rekao, prvo sastao sa predstavnicima Udruženja penzionera Republike Srpske, koji su nakon sastanka poručili da je dogovoreno da će penzije pratiti rast plata. Istakli su da okupljaju 110.000 članova, da će sa Viškovićem imati dobru saradnju s ciljem da se postigne stručni pristup penzijskom osiguranju. Mandatar je istakao da će ekonomska i socijalna stabilnost biti prioriteti u radu vlade, te da će u definisanju programa i mjera uvažavati stavove i mišljenja svih partnera u društvu. Višković je razgovore potom nastavio sa delegacijom Boračke organizacije Republike Srpske, predvođene njenim predsjednikom Milomirom Savčićem. Iz Borsa su poručili da daju podršku budućoj vladi, a da će ocjenu saradnje davati na osnovu toga što ona čini na planu unapređenja položaja boračke populacije. Konsultacije su potom nastavljene i sa predstavnicima Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila, a u ovim trenucima trebalo bi da počnu razgovori i sa Savezom organizacija i udruženja ratnih vojnih invalida Republike Srpske. Višković i danas ima cjelodnevne konsultacije, tako da će do kraja dana razgovarati sa predstavnicima Udruženja žena žrtava rata, Savezom logoraša, Savezom udruženja civilnih žrtava rata, predstavnicima Udruženja amputiraca UDOS i predstavnicima Udruženja veterani Republike Srpske. A evo što su oni koji su do sada obavili konsultacije poručili nakon sastanka sa mandatarom Viškovićem. Mi smo dostigli nivo od 43,5% prosječne penzije u prosječnoj plati i taj nivo ćemo pratiti i mandator je spreman da na tom procentu kao najnižem nivou zajedno djelujemo. Moguće su i drugi procenti, a ne niži od toga. Ja se nadam da će ova saradnja biti iskrena, da ćemo već u toku ove, odnosno naredne godine, po planu rada Narodne skupštine Republike Srpske, da se naći zakon o udruženjima i fondacijama koji treba da reguliše stanje u nevladinom sektoru ukupno, i da se po pitanju statusa organizacija, a da ćemo, nećemo više dozvoljavati da boračka populacija bude na repu događaja, na margini događaja.